sa kapitenom ženskog nogometnog kluba Čelik. Marina, upravo toku su pripreme za novu sezonu. Šta očekuješ ti i tvoje kolekcije od predstojeće sezone kada pitanje Čelik? Pa kad je u pitanju Čelik, prvo mi se trebamo dobro pripremiti, pripreme su tek počele. Kao što je poznato, očekujemo da se vratimo u Premier ligu tamo gdje nam je mjesto. Imate li kvalitet tada ekipa, koliko vidimo, dosta podmlađena? Da, ekipa je jako mlada, ali ima tu još starih igračica koje su ostale, pa da, imamo veliku šansu. Kako si zadovoljna u uslovima za rad? Nisam baš zadovoljna, ali šta je... O čemu se radi? Šta je reći? Pa prvo, financije su jako veliki problem kod nas. Tu su i tereni, ponekad znamo tamo park trenirati, pošto nemamo ja sredstava da treniramo na A ili B terenu, ali recimo Želimo puno sreće u nastavku karijere.